znate za održiv razvoj grada i njegovo svakodnevno funkcionisanje je od izuzetnog značaja podrška izgrađene i pristupačne komunalne infrastrukture svim njenim korisnicima. Jedna od najznačajnijih tehničkih infrastruktura i ona koja se odnosi na obezbeđenje vodosnabdevanja, odvođenja i prečišćavanja otpadnih i atmosferskih voda. Iz tih razloga, nakon izgradnje novog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, grad i javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija su u maju 2012. godine ugovorili zajam sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj u visini od 11 miliona evra na period otplate od 12 godina. Ovim činom su obezbeđena i dodatna sredstva u vidu donacije u iznosu od oko 2 miliona. Do kraja ovog meseca realizovat će se prve dve faze projekta, izgrađeni su kolektor 2 i 7 i centralni magistralni vodovod i izgrađen je magistralni vodovod u jednoj od najdužih ulica grada Lošinjskoj i povez istočnog i zapadnog kraka magistralnog vodovoda. Realizacijom ovog projekta obezbedit ćemo da delatnost vodovoda i kanalizacije u stopu prati razvojne potrebe grada, a izgradnju magistralnih i kolektorskih mreža koje sada dosegnu do krajnjih obvoda oko 20 parcela, mogućnost da onom delom građana, privrednih organizacija i ustanova, koje to nemaju, obezbedimo vodu za piće, kanalizaciju neophodnu za uslov života i grada u 21. veku. Želim da podsjetim da je u dosadašnjim postupcima izbora izvođača radova putem javnog tendera obezbeđena ušteda od oko 2 miliona evra, i da su ta sredstva u dogovoru sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj usmerena na dodatno pospešivanje tehničkih i tehnoloških kapaciteta vodovoda, pa time i usluga prema građanima, kao krajnjim korisnicima. Efekti tih ušteda predstavlja i mogućnost realizacije novih investicija. Vrednost radova na bušenju i opremanju dva bunara na drugom našem centralnom vodozahvatu, koji se danas ugovaraju, iznose 329.593. Izabran je današnji prisutan najpovoljniji izvođač radova, konzorciju koja predstavlja firma Geoinženjering iz Beograda. Radovi bi trebali da otpočnu oktobra meseca ove godine i da se okončaju u roku od 6 meseci. Oni će omogućiti povećanje kapaciteta vodosnabdevanja grada za 8% odnosno na dosadašnje i predstavljat će značajnu podršku u obezbeđivanju dovoljnih količina vode za Novi Grad, Mali i Veliki Radanovac, kao i Palić, industrijsku i tržnu zonu, kao i bitan uslov za realizaciju master plana Palić. Grad, njegove ulice i saobraćajnice su tokom realizacije ovog projekta bili raskopani, ali je sve na jedan organizovan i u rokovima poseban način doveden u dobro stanje. Zahvaljujemo se građanima na strpljenju i visokom nivou svesti u odnosu na značaj ovaj projekta. Treba da se zahvali vrlo bitno izvođačima koji su prve dve faze ovog našeg projekta odradile baš vremenski u određenom roku. Pre roka su završili centralni magistralni vod i isto tako je urađen i povez istog zapad od gradskog bazena u Dugoročnom i preko Somborskog i Beogradskog puta, pa sve do prozirke Aleksandrova i Novog grada. Tim projektom je obuhvaćeno negde oko 8 km glavnog vodovodne mreže. Isto tako je izgrađeno od blizu 2,7 km paralelnih vodova. Tu smo mi dobili prvi vodovod u prstenu grada, koji je veoma bitan zbog stabilnosti snabdevanja, zbog pritisaka i količine vode u vodovodnom sistemu. Moram istaći da je veoma bitan projekat je bio i izgradnja kolektora 2, gde smo obezbedili novi 4,6 km glavne kanalizacijne mreže i blizu 3,4 km sekundarne mreže. Na taj način smo obezbedili da se izgrade i nova priključenja, više od 500 novih i povezivanje starih sa oko 120 postojećih domaćinstava i drugih korisnika. Izgradnjom kolektora 2 mi rasterećujemo
projekta 3, koji je naročito pred velikim padavinama ili usled topljenja snega, ujedno i zbog i u cilju zaštite životne sredine, omogućujemo odvodnjenje otpadnih voda iz centra grada i Novog Sela. Značajan projekat je izgradnja kolektora 7. Nije velika dužina koja se izgradila ovim projektom, blizu je 900 metara je izgrađeno, ali ipak smo stvorili jedan uslov da za nastavak izgradnje tog kolektora koji je veoma bitan zbog naselja Železničko i Makove Sedmice. Mi se nadamo da u budućim novim projektima i iz novih resursa da ćemo izgraditi taj kolektor, taj deo ovog kolektora. Veoma bitno je zbog Čordaškog puta, ako znate gdje se to nalazi, baš imaju stanovnice velike probleme zbog kanalizacijne mreže, odnosno nepostojeće kanalizacijne mreže. U prilici sam da najavim da ćemo uskoro potpisati i jedan od bitnih ugovora, a to je ugovor o izgradnji i opremanju druge fabrike vode. Mi sad radimo u procesu tenderisanja, prijavili su se više od 9 izvođača, pretežno to su inostrani izvođači koji su dali svoje ponude. Kvalitet njihovih ponuda je sad na raspravi, odnosno komisija radi zajedno sa EBD bankom na odabiru ovih izvođača. Danas potpisujemo isto jedan važan ugovor, nije velika vrednost u odnosu na ostale te projekte koje smo do sad realizovali, ali ipak je značajan, pošto je na vodozahvatu 2 trebalo bi da se malo još da se povećavaju kapaciteti bunara. Iz tog aspekta ta dva nova bunara koja će se izgraditi uticat će na to da imamo jedan stabilni sistem što se tiče obezbedivanja neophodne količine vode za potrošnju naših građana. Ove investicije su, a ne samo ove, nego i prethodne koje sam rekla, su veoma bitne bile za čitav naš grad, a mi smo naravno zajedno sa našim osnivačem smo radili ozbiljno i sistemski, racionalno obrazovali sa raspoloživim sredstvima, resursima, da li je to kredit ili donacija, i na taj način kako su tenderi do sad sprovedeni, stvarno kao što je gradonačelnik rekao, imamo uštedu više od 2 miliona evra. Od tih 2 miliona evra mi u suštini sad smo mogli u maju potpisati još jedan ugovor što se tiče izgradnje povijesnih sabirnih cevovoda na vodozahvatu 1. Ona ima vrednost oko 760.000 evra, a danas potpisujemo vrednost investicija na 329.000 evra. Znači, ako sad želimo napraviti presek koliko smo do sad trošili od 11 miliona evra, nama je još ostalo nekih milion evra uštede i naravno ostatak smo ostavili za izgradnju fabrike vode 2. I mi mislimo da nakon odabira izvođača fabrike vode 2 u minus ili u plus možda ćemo imati još više uštede ili ćemo možda nešto od ovih milion evra morati dodati da bismo mogli definitivno završiti fabriku vode. Dolazim iz firme preduzeća Geo Engineering Beograda, kao nosioca konzorcijuma preduzeća koje će voditi nadzor na pušenju, opremanju i povezivanju dva bunara na vodozahvatu, dva vodovoda Subotica, sačinjena još od preduzeća
Viku Segled i Real Intex Palić. Naše preduzeće je usko specijalizovano za projektovanje izvođenja radova iz oblasti vodosnabdevanja. Preduzeće je osnovano 2005. godine i za proteklo vreme rađene su projektne dokumentacije i izvođeni su radovi na vodnim objektima, bunarima i cevovodima, kako sirove, tako i pitke vode u javno-komunalnim preduzećima, mesnim zajednicama, industriji, za potrebe vodosnabdevanja, navodnjavanja, individualno vodosnabdevanja i sl. Preduzeće ima 25 zaposlenih u stalnom radnom odnosu i 10 komunalnih saradnika. Trećina zaposlenih su visoko obrazovani stručni kadar, inženjeri sa licencama inženjerske komore iz oblasti projektovanja i izvođenja radova, kao i kvalifikovani majstori raznih delatnosti sa velikim radnim iskustvom. Samostalno izvodimo radove na istražnim i reversnim pušenjima, hemijsko-hidrauličnim regeneracijama, trofiranim i sanacijama oštećenih bunara. Takođe, izvodimo radove i na projektovanju i to kompletno vezano za hidrogeologiju i hidrogradnju. Kod izvode reversnih bunara samostalno smo pušili za potrebe termoelektrane Obrenovac, 8 bunara za potrebe vodovoda Smederevo, 4 bunara, vodovoda Peče 2 bunara, vodovoda Vrbas 2 bunara. Pojan reversni bunar u vodovodima Crvenka, Baška Topola, Uv, Ruma, Smederevska Palanka, Požarevac, Golubac, 3 bunara za potrebe navodnjavanja i Čantaviru, bunare za Pepsi Kolu u Dobanovcima, Coca-Colu, u Zemlju i tako dalje. Trenutno smo angažovani na bušenju i 11 reversnih bunara u naselju Aleksa Šantić, investitora Ferrero Rocher, Gornji Rogatici, investitor Seragro i tri bunara za Neotu u Dobrovcu. Kao konzorcijum vodili smo uspešno radove sa preduzećem Viku Segled, na bušenju više bunara za narod za Rakovac i jedan da iz Inzinu. Bacili bunara u Inđi, Senti, Apatimo, Kukusini i sl. Napominimo da je većinu naših i bušenih bunara premio preduzeće Real Impex koji je treći član naše podrške. Na kraju bih istakao da naše zajedničko ogromno iskustvo daje garanciju da ćemo radove na bušenju, oporevanju i povezivanju dva bunara za vodu zahvatno dva na kojima ćemo biti angažovani i raditi maksimalno kvalitetno, profesionalno i u skladu sa pravilnim iskustvom.